غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد بسم الله والصلاة واصدح والسلام على بالقرآن. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo znači u našim prošlim društvima govorili o ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku i bilo nam je znači tematika obrađivanja dijela te ljubavi kroz trošenje i metka na Allahom Đelešanu putu pomažeću Allahu Đelešanu vjeru i pomažeću sunet Allahog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Danas inša Allahu ta'ala ćemo mi zaključiti ovaj dio, znači ljubavi prema Allahu kroz trošenje na Allahom Đelešanu putu, pa ćemo inša Allahu ta'ala naše sljedeće druženje početi sa ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku kroz Kur'an. Odnosno, kakav je odnos tvoj prema Kur'anu, gdje si od Kur'ana, voliš Allaha Đelešan, voliš poslanika sallallahu alaihi sallam, gdje si od Kur'ana, to ćemo inša Allah onaj odpočeti našim sljedećim druženjem. Danas ćemo bi ibn Allahi ta'ala ovu tematiku privesti kraju po pitanju trošenja i metka na Allahovom putu, pomažući Allaha i njegovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Odpočet ćemo sa riječima Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro. Vi znate da je dunjaluk sadak. Je li tako ili nije tako? Kaže, jedan hadžija mi je govorio, zapamtio sam, kaže, jednog čovjeka u Rahiću, po dobru, čovjek koji se nije razdvajao od Kur'ana, kaže, na onaj dan kad će umrijeti, kaže, vidio sam ga na dvorištu. Izašao i kaže, gleda, i kaže, dunjaluče, dunjaluče, kaže, kako si lijep i sladak, a od tebe se, kaže, rastati moram. I nebrzo nakon toga čovjek je preselio. Znači, u zadnjim momentima opet je šta? Izašao, kaže, na aviju, olakšano mu bilo malo, pa izašao, pa gledao i onda rekao ovo što je rekao. Sladak dunjaluk. Allahu azze ve dželle, braćo, opisuje dunjaluk kroz kuranske ajete na mnogim mjestima. Mi ćemo se dotaknuti sada nekoliko tih ajeta. Kaže uzvišeni, i'lemu ennama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhuru bainakum wa takathuru fil amwali wal awlad. Kaže Allah dželle šanuhu, znajte dobro, kažu islamski učenjaci, kada dođe ovaj izraz i'lamu ili i'lam ili fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ili kad dođe znajte ili znaj, ovdje moraš dobro da se koncentrišeš. Jer ne nakon toga sigurno dolazi nešto što je veoma važno za insana. Kaže ovdje Allah dželle šan, i'lemu ennema l'hajatu dunja la'ibun wa lehun. Znajte, kaže, dobro da je samo ovaj dunjalučki život ili život u dunjaluku la'ibun wa lehu, igra i zabava. On je moj govor. Čitav život ljudi provedu u igri i u zabavi. Čitav život. Vazine, zatim kaže, i ukrasi, traženje ljepote dunjaluškog uživanja. Svako to od nas traži. I svako pokušava da svoj život, ili većina svijeta, da svoj život provede, što bi rekli mi, što lakše. Da nije u brigama. Ako ima brigu, daj odmah da nešto dođe, da gledam nešto, da uživam u nešto, da zbori na tu brigu. Vazine, i šta? Ukrasi koji se nalaze uljepšano, znači dunjaluk i metak, mali i tako dalje. Wa tafakhuru bainakum. Zatim kaže i ponošenje jedan prema drugom, ponosi se, ja imam 100 duluma zemlje, ja imam auto to, ja imam para na banci, šta imaš ti? Tafahur. To se naći kod ljudi, je li tako ili nije tako? Zatim kaže, wa takathuru fi al-amwali wal-awlad. A zatim kaže, nadmećanje u mnoštvu, prvo spominje Allah Đelešanu i metka, i zatim kaže, djeci. Sve ove stvari su poznate ovdje kod nas. Načeš, čovjek se ponosi sa djecom, kaže, ja imam sinove. Je li tako ili nije tako? Kad se počnu ovako malo pričati, kaže, ja imam sinove, ja imam djecu, ponosi se sa svojom djecom, iako su na krivom ili lošem putu, ali se ponosi sa njim. I ako se sa nekim zakači, odmah mu prijeti čime? Svojom djecom. Je li tako ili nije tako? Ajna. Zatim kaže, isto tako, između ostaloga, prije toga je spomenuo šta?
i metak, da se insan ponosi sa čime i da ga mnogo gomila, to je i metak. Na drugom mjestu kaže subhanahu wa ta'ala zujjina lin nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth zalika mata'u al hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Kaže ljudima se slatkim čini ili ljudi uživaju i traže sebi oduška i užitka, u čemu? Kaže hubbu shahawati, u izražavanju ljubavi i čežnje prema, šta su šehevat? Šta su šehevat? Strasti. Strasti, zaista. Zatim ispominje Allah Đelešanuhu. Kaže, ljubav prema šta? Ili strast prema ženama. Djeci. Muškoj djeci. Zatim kaže, tovarima zlata i srebra. Nije spomenuo da jedan dinar ili jedan zlatnik ili jedan srebrnjak. Tovare, daj mi tovare. Što kaže narod koji ima više, damo još više. Zatim kaže dobrih ili najljepših i najboljih konja u ono vrijeme, što danas znači šta, automobili i ostala prevozna sredstva. A zatim kaže između ostaloga i an'am jeste stoka, wal harth jesu plodovi, usjevi. Ovo je ono što se ljudima na dunjalku čini primamljivim i ono što insan šta, voli. I ovo je prirodnost insana. Sve ove kategorije su zastupljene u insanskom srcu, sve kategorije. Sve kategorije. Velike metaul hayati dunja, zatim kaže Allah dželle šan, al to vam je samo uživanje na dunjalku. Wallahu indahu husnul ma'ab, ali kod Allaha dželle šan je nagrada kakva? Husn, najbolja. Kod njega je ono što je najbolje. To je. Vi znate, braćo, ko je bio Bilal, jel tako? Ashab Bilal. Bilal. On je bio tako, bio rob tako u Mekiji, jel tako ili je tako? Pa je primio islam, pa ga Ebu Bekr otkupio iz robstva, pa je preselio se iz Mekke u Medinu. Bio je među najsiromašnijim muslimanima tog vremena. Ajna. Bilježi imam Taberani, Mu'adžem al-Kabiru, i bilježi imam Ahmed u svome delu Zuhd. Sa lancem prenosilaca za koji kaže šejh Alban da je sahihun. Zato što kaže vjerodostan, zbog mnoštva puteva koji dolazi. Taj. Gdje se između ostalo kaže, Aden ne bio sallallahu alaihi sallam Bilala. Kaže, posjetio je poslanik sallallahu alaihi sallam Bilala. Kad je bio u Medini, kad je došao iz Mekke u Medinu. Pa je, kaže mu, iznio pregršti hurmi. Malo više hurmi. Pa kaže njemu Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, šta je to, kaže Bilal, kaže, ovo sam sačuvao Allah poslaniće za tebe. Ovo sam sačuvao za tebe. Pa mu kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, hoćeš i kaže da ti to bude dim ili onaj džehennem, džehennemski na sudnjem danu. Da ti to što si ti tamo stavio u vrećama prtanim i stavio tamo da sačuvaš, da imaš zakladu, da ti to bude na sudnjem danu džehenemski dim ili džehenemska para, bihar. Pa kaže, ja bila, la tahša min zil arši iqlala. Nemoj, kaže, entak ja Bilal, la tahša min zil arši iqlala. O Bilalu, troši, kaže, svoj metak na Allahom putu i nemoj se bojati onoga koji je vlasnik arša da ćeš biti siroma. Bilal, braćo, draga moja, je bio, znači, siroma. Bori se insan da kako šta zaradi u svome životu, da zaostavi šta za crnih dana, što bi rekli. Međutim, on je ovo čuvao za koga? Opet za Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I opet ga poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šta? Ukorio i kaže, troši to. Dijeli ljudima. Daj na Allahom putu. Nemoj se bojati da ćeš ostati siroma kod onoga koji je vladar arša. Onaj, a, kaže Allah, umir, walillahi mirathu samawati wal ard, kaže Allah dželle šanu, i Allahu pripada miras ili nasljedstvo nebesa i zemlje. On je stvorio nebesa i zemlju. A mi smo govorili koliko puta na ajet da Allahu dželle šanu pripada šta, hazainu samawati wal ard, riznice dunjaluka i nebesa i dunjaluka. A ovdje kaže šta Allah dželle šanu, walillahi mirathu samawati wal ard, Allah će omirazit, mirat, naslijedit će nebesa i zemlju, svi će pomrijeti.
i njemu pripada što je na nebesima zemlja. Zato kaže ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem Bilalu, enfek la tahšan, troši, nemoj da se bojiš da ćeš postati siromašan kod onoga koji je gospodar Arša. Tajib. Braćo moja draga, vi znate da se u našem narodu kaže ako je nešto bilo, pa čovjek ostao živ. Bila neka nesreća. Čovjek ostao živ, kaže zadlak, kaže spasila ga šta? Kaže spasila ga sadaka. Je li tako ili je tako? Bilježi imam At-Tabarani u Mu'đamu al-Kabiru. Rivajet od Abdullah ibn Mesuda, bilježi ga između ostaloga ima Bejhek u Sunenul Kubra. Kod ova rivajet je spora, malo ćemo ga obraditi kasnije. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da u merdakum bi sadaka. Liječite, kaže, svoje bolesne bi sadaka, sa sadakom. Braćo, dijeljenje imetka je samo korist za onoga koga dijeli. Nikako šteta. Nikako šteta. Allah Dželešanu ti otvorio dijeljenje imetka ogromne puteve kako smo spomljali, da ti bude oprošeno, da ti tvoji grijesi nestanu, da zaradiš kod Allaha Dželešanu više nego što imaš i zatim između ostaloga sada kaže šta? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, liječite, kaže, vaše bolesne sa sadakom. Jeste čuli ovaj rivajet? Braćo, ovaj rivajet je različito ocjenjen kod islamskih učenjaka. Jedni su ga smatrali slabim. Jedni su ga smatrali Hasan al-Ghairi, kao što je radio šejh Albani rahmehullahu u svome djelu, onaj Sahih targhib wa tarhib. Iako na drugim mjestima pojedinačni rivajet ocjenio slabim. Međutim, ono tamo je rekao da je Hasan al-Ghairihi, zato što se kaže sa više puta penje na taj stepen. Dolazi sa šest različitih lanaca, u svakom lancu ima slabost. Ali poznato u hadijskoj nauci kod nekih islamskih učenjaka kažu, ako nam dođe nekoliko slabih rivajeta, jedan drugog šta? Pojačavaju i uzdižu na stepen prihvatljivosti. Stoga su neki prihvatili ovaj rivajet i rade po njemu, postupaju, doći drugi su ga odbili i rekli su da ne može se popijeti, iako dolazi sa više puteva. Ne i se, to je mesela koja je poznata u hadijskoj znanosti. Međutim, gotovo svi islamski učenjaci, kada govore o dozvoljenosti, kažu dozvoljeno. Dozvoljeno je šta? Da se podijeli sadaka za bolestnog. Kao što ćemo kasnije da spomenu. Dobro. Šejh Džibril rahimehullah, čitao sam njegov govor, između ostaloga za ovaj rivajet, gdje on kaže, mnoštvo rivajeta koje nam dolazi na ovu tematiku, kaže, upućuje da ovaj hadis ima svoju osnovu. Stalna komisija za fetve u Saudijskoj Arabiji sa potpisom šeha bin Baza, 24. tomu tamo, kaže, među ostaloga, kaže, ovaj rivajet nije vjerodostojan, ali kaže, nema smetnje da čovjek da postigne lijek za nekoga od svojih koji su bolesni, da podijeli sadaku. Dozvoljno. Zbog čega? Zbog toga što nam kaže dolazi opći rivajeti o vrijednosti davanja sadake, kao što je ona koju smo mi naveli, da čovjek, da sadaka znači briše grijehe poput vatre kada je voda gasi u tom kontekstu. Pa je. Kroz istoriju kada pogledate koliko su islamski učenjaci, ja sam ovdje danas iščitavao, koliko su islamski učenjaci govorili o ovome hadisu. Liječite svoje bolesne sa sadakom. Od same istorije prijašnjih plejade do dana današnjeg. Neki su sami djelo napisali na tu tematiku, na osnovu ovog hadisa. I sabrali bi u njegovom vremenu sve vjerodostojno što je bilo, šta su ljudi prenijeli, šta su doživjeli, onima koji su tražili lijeka kod Allaha Đelešanu na taj način da bi podijelio sadaku. Pa ću vam ja navesti nekoliko tih savremenoga doba. Šejh Kattan ovo spominje. Kaže on, jedan od poznatih učenjaka u Saudiji, učenjak, braćo, imao je bolesno dijete. Kaže, subhanallah, ladin, temperatura mu se pojavila iznenada. Toliko je bila visoka, a ne može se spustiti. Pa su mi, kaže, u bolnici rekli šta? Ne možemo ga spasiti. Ne možemo ga, kaže, spasiti. I vratio se kući nazad. Sa djetetom. Kaže, noći tog učenjaka su bile čitavu noć na noćnom namazu. Poznati učenjak. Pa je, kaže, između ostalog otišao klanjati. Klanjajući namazu, subhanallah, ladim, došlo mu je, kaže, zašto ne bi podijelio sadaku? Da pokušam još i ovo. I kaže, izašao sam u neko doba noći. Tražeći koga da mu udjelim sadaku, nisam nikog našao.
Nikog nisam našao. Vratio sam se nazad kući. Vraćajući se kući kaže, našao sam mačku sa mačićima. Mačka doji mačiće. Pa sam rekao, otići ću, kaže, donijeti da je nahranim. I otišao sam, kaže, našao sam mesa, nasjekao i donio sam joj. I dao sam joj. Otišao sam poslije toga klanjati sabah u džamiji, došao sam kući, malo sam prilegao, uzeo sam dijete ponovo u bolnicu. Kad sam došao u bolnicu, kod istih doktora, zvali smo, hodi vamo, šta je? Kaže, šta si radio? Ništa. Pa šta je s dijetom? Pa ne znam. Kaže, nema temperaturu. Normalno sve. Normalno sve. Za jednu mačku, braćo moja draga, za vi ne znate da je od prostitutka, braćo, spašena zbog mačke. A druga u džehennem bačena zbog mačke. Jesmo poznate vjerivajte? Zbog mačke, zbog mačke. Zaradi ženet na njoj, zaradi džehennem na njoj. I preko nje sadaku podijeliš i dobije, dođe na račun, dođe na račun. Dođe na ono mjesto koje Allah Đelešanu propisao da dođe tamo gdje treba. U vremenu kad treba. Ovdje imam, braćo, priču jednog od doktora u Saudijskoj Arabiji također. Kaže, prije 30 godina u vojci sam radio kao doktor. Otkrili su mi da imam raka. I rekli su mi, tvoj kraj je blizu. Pa su me, kaže, još otpustili iz vojske. Mogao sam, ali otpustili. Bio sam skroz krhan. I kaže, ali sam se sjetio, kaže, ovoga. Pa sam, kaže, svoj imetak počeo da dijelim na Allahom putu. I evo me, kaže, nakon 30 godina ja sam živ. A rekli su, neću godine dočekat. Jedan od ljudi je došao kod islamskog učenjaka jednog, ovo je njegova priča, islamskog učenjaka, pa kaže, čerka mi je bolesna, pa on kaže, dijeli svoj imetak. Kad došao sam, kaže, kući, Allah, ovo istita, kaže, došao sam kući, pa sam, kaže, uzeo nešto, kaže, mizerno imetka silno kojeg ima. Pa sam, kaže, tamo našao jednog siroma, pa sam mu dao, mizerno. Pa sam čekao kada mi se čerka izliječi. Nema ništa. Pa sam otišao opet od učenjaka, pa sam rekao, pa ti si ima rekao da ja podijelim sadaku, ja sam dao sadaku. Kaže, ima koliko si, kaže, dao? Dao sam, kaže, toliko i toliko. Ti radi, kaže, pored svojih miliona da dadneš toliko i toliko. Ne, kaže, dijeli onoliko koliko će biti dovoljno za njezin lijek. Kaže, tako mi je Allah, vratio sam se, kaže, kući. Uzeo sam imetak i nakupovao sam stvari u gepek od auta. Puno mi je auto bilo svega, riže, šećera, svega. I kaže, dijelio sam ljudima. Svaki dan sam dijelio ljudima. I kaže, odvozao sam, kaže, jednog dana svoju čerku da ponovo uzme onaj taj lijek preko injekcije, kaže, i to je bila zadnja injekcija, nakon toga više nikad je uzela nije. Davu mardakum bi sadaka. Liječite svoje bolesne sa sadakom. To je. Kad smo već ovdje, braćo, kod bolesti, vi dobro znate da Allah azze ve džele iskušava insana sa bolešću. I ja sam ubijeđen da među nama ovih koji su malo stariji, koji su prešli 20 ili 30 godina, da nema možda da ima da se na nešto ne žali. Da nije iskusan sa nečim. Možda neko slabije vidi, možda neko slabije sluša, možda neko ima problem sa šećerom, možda neko problem sa ovim, problem sa onim. Svi imamo to. Međutim, ovo je, braćo, vjerniku obećano. Obećano. Sa'd ibn Abi Waqqas kaže, pitao sam, ja Rasulallah, Allahu poslaniče, ejun nasi ešeddu belaen. Koji su, kaže, ljudi koji će, ovo bilježi, vajte, imamo termini, sa dosta imanca prinosilaca, kaže, koji su ljudi koji će imati najveća iskušenja? Znate šta je belaj? Belaj. Ešeddu belaen. Najveće belaje ko će da nosi na dunjaluku? Ko će biti najviše iskušavan? Sa bolešću, sa glađu, sa inemeštenom, nemaš imetka, gubljenje svega. Ranama na Allahovom putu. Ko? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el enbijau. Vjerovjesnici. Misliš, žaba?
Zamisli da si vjerovjesnik, da te Allah Đelešanu odabro da budeš vjerovjesnik. Odmah računaj na šta? Na tiskoće, na bolesti, na glad, na žeđ, na rat. Odmah, ljudi će odmah ratovati protiv tebe. Odmah će ratovati protiv tebe. Jer si na istini. I došao si da im zabraniš ono što je zabranjeno. Taj, ko će, kaže, imati najveća iskušenja, Allah posljedice kaže, el enbijau. Vjerovjesnici. Thumme el emthelu fel emthel. Zatim kaže, će ih imati oni koji liče najviše vjerovjesnicima. Vi kažete, da mi je da slijedim Kur'an i Sunnet, ja Allah. Hoćeš da slijediš Kur'an i Sunnet, računaj sebe odmah među ovima. Što god budeš više praktikuo vjeru i čvršći budeš i pokoravao se ajetima, hadithima, računaj na šta? Na belaje. Računaj na imaštinu, računaj na bolesti, računaj da će ti umirati u porodici, računaj na sve. Jer ovo su nosili vjerovjesnici, nosili vjerovjesnici, vi to dobro znate, mi ćemo se dotaći toga malo sad. Summe, kaže, el emthelu fel emthel, kaže, zatim oni koji će najviše ličiti vjerovjesnicima, zatim oni koji će odmah biti po sličnosti njima iz ove prve generacije, pa tako. Što god više njima ličiš, sve ćeš imati veće iskušenje. Ne samo izgledom, djelom. Što više praktikuješ vjeru, računaj sebe na belajima. Zatim kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i čovjek se kaže, iskušava od Allah dželešana, hasbe dinihi, ili hasebe dinihi. Čovjek se kaže, iskušava, Allah ga iskušava, shodno njegovom vjerskom stanju. Ako si kako treba, stalno će te belaj pogađati. Jesi malo slavio, o mašo, vidi me ništa, kaže, o maša Allah, ništa, dobro mi ide na poslu, zdrav sam, kuća u redu, žena u redu, djeca u redu, nema nikakvih problema. Ispitaj svoj iman, ispitaj svoj status kod Allaha za rađer. Jer obeću uzviše da će ti, kaže, onaj iskušavati. Shodno ome hadisu, sad ćemo navesti jajete. Pa kaže zatim, Allah poslanik, pa ako kaže čovjek bude jak u vjeri, baci ga Allah Đelešana Belaj. A ako bude onaj, što bi rekli mi, slabije malo, kaže on Allah Đelešana ga iskuša shodno njegovu vjeru. I neprestano će čovjek vjernik biti iskušavan dok god ne bude dunjalukom hodao čisto od grijeha. Ovako dolazi do vajta. Ne imati mira do kabura. Ne imati mira do kabura. Hoćeš da nosiš vjeru? Hoćeš da praktikuješ vjeru? Dokle god ne budeš u kabur spušten, ako budeš kako treba, nema ti mira. Na dunjaluku jok. Vjernik nema rahatluka. Zato došla u rivajetu koji bilaš mamu Tirmidhi. Et dunja siđnu mu'mini va džennetul kafiri. Sala, dobijem ispravim lancem prenosilaca. Kaže, dunjaluk je siđnul mu'min. Zatvor za vjernika. Va džennetul kafiri, a džennet za nevjernika. Ovo ti je. Meni tebe. Rivaj bilješ imamo Ahmedu, sume Musnedu, sa dobrim lancem prenosilaca, također Ibn Hibanu, sume Sahihu, gdje kaže Allah, poslanik sa osvijem došao i kaže, jedan čovjek, beduin, pa Allah, poslanik sa Allah, alaihi wasallam, njega upita, da li si ikada bolovao groznicu, imao povišenu temperaturu, kaže, ne znam ni šta je to. Pa mu Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisa šta to kaže nikad. Jel te kaže ikada glava zaboljela, kaže ne znam šta je to, pa mu opisa poslanik kako izgleda kad boli glava, kaže nikad. Zatim ode čovjek, pa kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima, men ahabba an yanzur ila rajul min ahli nar falyanzur ila hadha. Ko želi, kaže da gleda, kaže u čovjeka od džehenemske vatre, evo neka gleda ovog ovde. Nikad ga ništa ubolo nije. Mumin mora proći kroz sito i rašeto. Moraš. Ovaj nikad ne zna što je ni glavobolja. Zato kaže Allah poslanik, ko želi da gleda u čovjeka od džehennemske vatre, neko gleda u Boga. Jer Allah ko me hoće dobro, šta odmah ga baci na iskušenje. Kako dolazi u ajetu? Kaže uzvišeni, letublevunne fi emvalikum enfusikum.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. كاجي الله جل شانه ولتبلون لام فزاتي نون سا تشديد بسم لكم قول لهم اكو مي دوجي نا بوتشيتكو غلاغلو سداش نيم لا سو ول نا بوتشيتكو لا زاتي مي زفرشا سا نون بوغوتو اكو شتا نا نيمو تو значи شتا سيغورنو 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 اي سيغورنو شتا اودي كاجالا سيغورنو تشيتي بيتي اسكوشامان sigurno ćete imati belaja, sigurno si, u čemu? Vašem imetku, vašem zdravlju, vašim životima. Obećano, gotovo. Imenite. Zatim kaže: "Wa la tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum", vi ćete sigurno stalno slušati, stalno slušati od onih koji mi data knjiga prije vas, Židovi, kršćani. "Wa min alladhina ashraku", i od mušrika razni sorti i sojeva, i u ovoj zemlji ima koliko hoćeš, eden kethira, mnogi uvrede. Na svakom koraku se vrijeđa. Koje god novine otvoriš, vrijeđaju islam. Upališ onu, uvrijeđaju islam. Kao muslimana, kao pojav. Kaže Allah dželešanuhu: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sigurno ćemo vas iskušavati. Biše in, sa nešto malo. Malo. Od čega? Haufa. Šta je hauf? Strah. Vel džuri, glad. Va naksi min al amwal, i gubljenje imata, imeta kao enfusi, života. Sigurno. I kad pogledaš šta imaš na ovom dunjalku, subhanallah el azim, sama iskušenja za vjernika. I opet insan, šta opet ga voli? I opet insan teško otvori svoj ruk da podijeli na Allahom Đelešanu putu. Braćo, Allah Azza wa Jalla kaže: وَقَالَ رَبُّكُمْ ud'uni astajib lakum. Kad smo već ovdje, kad smo dotakli se bolesti. Kaže, rekao je, kaže vas gospodar, ud'uni astajib lakum. Dovite me i zovite me, ja ću vam se odazvat. Ovdje dolazi naredba, imperativ. Ud'uni astajib lakum. Dovite me i tražite od mene, ja ću vam se uvijek kad me pozovete i kad mi budete upočivali dove vaše dove, šta? Primiti. Uvijek. Uvijek. Jesi. Na drugom mjestu imamo nešto drugo. Kaže Allah Azza wa Jalla: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبُ جِيبُ دَعْوَةَ دَعِي ذَا دَعَان. Kaže, ako te upitaju Muhammede, moji robovi, o meni kao Allahu Đelešanu, inni qarib, ja sam kar zaista blizu. Uđibu, da'vete, da'i, odazivam se, kaže, uvijek onome koji traži od mene nešto. Doviš, dobit ćeš. I da da'an, kad god me kaže, bude dovio i tražio. Međutim, zatim dolazi ovo sve uvjetovano. Fel jestajibu li vel yu'minu bi la'alahum yarshudun. Zato ti koji hoće da od mene traže i da me dove i od mene traže nešto, fel jestajibu li. Nek se onda prvo oni meni odazovu, kaže Allah Đelešanu. Ve yu'minu bi, i prvo budu vjernici u mene. Pa će onda biti na pravom putu i dobit će ono što budu traženi. Možeš dobiti. Ali ako nisi ti prvo njemu odazvao, neće se tebi tvoj gospodar odazvati. Međutim, braćo, postoji moment kad se Allah Đelešanu i kjafir odaziva. Znate li za to? Emmen yujibu al-mudtarra idha da'a. Kaže, a ko drugi nego Allah se kaže odaziva nevoljniku kad ga pozove ili kada dovu uputi Allahu Đelešanu. Wa yukshifu su'a. I otklanja nevolje i zla od insana. Ovaj ajet, kažu islamski učenjaci, je specifične prirode. Kaže uzvišeni: emmen yujibu al-mudtar
Allah je taj, kaže, koji se nevoljniku odaziva. Nije ga spomenuo kao muslimana, niti kao, ne, svakom nevoljniku. Mutar, šta je mutar? Ja ću vam reći. Kada nekoga dotjeraš do zida pa nema kud, e, taj je mutar. Sve je izgubio. Nema koma osim sad. Samo svog gospodara ima. I onda uputi dovu. Allah ovdje garantuje da će se on njemu da odazove. I kaže Ibn Hajar al-Asqalani, kada govori o ovome ajetu onaj, u Fethul Bari, kaže ovo važi za koga? I za vjernika, za nevjernika. Za muslimana, ne muslimana. Zašto kaže za muslimana, ne muslimana? Zato, braćo, što kažu oni, između ostalo, kaže mupar, onaj koji ne voli, stisnu do zida. Nema više kuda. Sva vrata zatvorna, samo mu ostala sad još jedna otvorena. Je li njegova dova tada iskrena ili nije iskrena? Iskrena, braćo. Onaj koji traži od Allaha Đerlešanu dotjeran do zida, njegovo srce je šta? Potpuno, braćo, otvorena prema njemu. Zato takva doba dolazi i dolazi. Kaže šejh al-Islam ibn Tajmije u Iktidau Siratil Mustad, Qayyim u drugom tomu, kaže između ostalo ovdje jedan primjer. Da vidite kako Allah čak nevjernika pomogne. A? Kaže između ostaloga, u njegovo vrijeme ovo je bilo, u 8. hidžretskog stoljeća, kaže, navodi se ili prenosi se, preneseno je do nas, da su, kaže, došla kršćanska vojska i opkolila, kaže, jedan muslimanski grad. Da ga osvoji. Opsjedili ga. Ništa ne daju da uniđe unutra i da izađe. Tako opsjedate danima, mjesecima, sve ogladniji, ljudi se predaju. Pa im je, kaže, nestalo vode. Kršćanskoj vojski nestalo vode. Pustinja. Pa su došli do zidina ovog grada da progovaraju sa muslimanima. Rekli su, dajte nam vode toliko da se možemo vratiti nazad ako smo došli preko pustinje. Umrijet ćemo. I mi i životinje. Ništa nemamo. Dajte nam vode, snabdijete nas vodom s vaših bunara, mi ćemo se vratiti pustinjom, ništa nećemo više. Nećemo se opsjedati. Pa su, kaže, među ostalog, zasjedali muslimani, rekli su, ne damo. Nek pocrkaju. Kaže, onda smo, kaže, gledali smo i kaže, kako su se svi sabrali. I dovili su Allaha, Đerlešanu, kaže, za kišu. I kaže, ubrzo zatim, kaže, zaista su se oblaci nagomilali. I kiša, kaže, počela padati. Pa su ponapunili, kaže, svoje posude sa vodom. Pa su, kaže, neki od muslimana rekli, pa čekaj, ako su oni u zabludi, mi na istini, kako da se ovo dogodi? Otkud? Pa je vladar koji je bio tu rekao, doneste mi mimbe, zovite Sibijet, pa kaže, ja ću dobiti neko Aminovi, pa je dobio Allah Đerlešan da uništi taj narod, ili tu vojsku, sa vjetrom, pa je poslu, Allah Đerlešan, odmah vjetar, došao vjetar, i kaže, svi su uništeni bili. Ali, šta je ovdje značajno? Značajno da Allah Đerlešanu se odaziva čak i onome koji je nevjenik, čak i onome koji je nevjenik, kada dođe, šta? Kad je mu par. Kada je njegovo stanje, znači šta? Jako, jako teško. I nikom drugi nije ostao još, samo Allah azza wa jalla. Završit ćemo večeras. Da insan dobije Allahu Đelešanu, između ostaloga milost, da mu se Allah azza wa jalla smiluje, da njegova dođe na dova ona da bude primjena, jeste da stalno čini istighfar. Stalno da Allah azza wa jalla moli da mu oprosti za grijeh koji učinio u svome životu. Dokaz tome jeste dokaz gdje kaže Nuh alejhi selam, kako navodi se u Kur'anu, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Pa sam, kaže, govorio svome narodu, narodu koji činio šta? Širk. Kufar. Svaki dan činili kufar. Pa sam, kaže, govorio, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Tražite oprost od Allaha Đelešanu, on je zaista onaj koji sve prašta. Neko i mnogo prašta, sve prašta. Nema grijeha kojeg Allah ne može da oprosti i neće da oprosti robu svome kad se pokaje. Nema grijeha. Da si pobio čitav dunjaluk, zatim zatražiš oprosta iskreno od Allaha Đelešanu, oprašta. Da si učinio kufr, Allah oprašta.
yursili seme alikum midrara. I on će vam, ako budete tražili oprosta i pokajali sa Allahu Đelešanu, slat stalno da vam pada kiša. Stalno. Ovdje Allah Đelešanu navodi, kad yursili seme alikum, i kad je slat će vam oblake, odnosno koji kod se imaju šta? Plodnu i rodnu kišu. Vajumdidukum bi amvalim wa banim. I pomoće vas sa imetkom i sa sinovima. وَيَجَعَ لَكُمْ جَنَّاتِ وَيَجَعَ لَكُمْ مَنْهَارَ. I daće vam da imate na dunjaluku džennete. Vrtove razni kakve hoćeš, venhara i rijeka koji nikad presušit neće. Ja sam bio u Damasku, braćo moja draga. Prije 4 godine. Čitao sam tefsir od Al-Arabija, čuvenog malekijskog učenjaka, mu fesir, Wahkamul Kur'an. Između ostalo, kada on tamo opisuje, Damask je opisivao. I kaže, došao sam u Damask. I u njemu sam, kaže, zatekao 9 rijeka. 9 rijeka. Teku kroz Damask. I ljudi su, kaže, kanalima sprovali do džamija, do kuća. Kaže, čak sam gledao da onaj dom naruči, daj mi pošalji hrane, on njemu stavi na nešto, kaže, pošalje potokom, on dole uzmi. Ja sam bio, braću, u Damasku kad nema nijedne rijeke. Sve je presušeno. Samo kanalizacija teče onim riječnim koritima danas. Bereket je otišao. Zbog čega? Zbog grijeha. Zato ovdje kaže se, tražite oprost od Allaha Đelešanu, Allah Đelešanu će vam šta? Oprostiti i slaće vam šta? Bereket u kiši. I pomoći vas sa imecima i sinovima. I da će da uživate u vrtovima rijekama. Ova brka, vi se sjećate sigurno, mnogi kad ste se mogli kupati i vjerovi bivali do, preko glave. Pogledajte na šta liči danas. Džeriz. Bereket odlazi. Bima kesebe tajdin nas. Zbog onoga što su ljudske ruke uradile. I još samo nagradno pitanje da vam kažemo. Sjećate li se, ko bude odgovorio, znači knjiga je svojstva milostivog, ja sam je dobio kehediju, ali vama će sigurno više koristiti, zato što je na bosanskom jeziku. Pitanje glase, mi smo govorili jedan puta jednome, tabi'in je bio, koji je svaki dan davao sadaku. Svaki dan. Pa davo bi čak u glavici luka. Sjećate se kako se zvao taj? Tabi'in. Tabi'in. Makar onaj nadimak njegov preko kojeg su ga zvali. Ebu? Ebu? Ebu Derda. Reba? Ebu Reba? Nije. H je prvo. Ebu? H? A? Ebu Gure. Nije. H, hrapovo. Ama, opet ništa. Ebul ha. Ha. Ali. Ha? Ali. Još samo dva slova. Ha? Ebul